nije ti dozvoljeno da uznemiravaš psa ili svinju, omalovažavaš. Pa kako li je tek zabranjeno uznemiravanje čovjeka najplemenitijeg Allahovog stvorenja? Da se omalovažavaš, da se izigravaš s njim. Fudajl ibn Iyad. Bespravno životinju, nije dozvoljeno da se izigravaš njom. Poznato vam je da je zabranjeno uzimati životinje, hvatati životinje radi igre i zabave, postavljanje meta i slično. Ne pridavati nikakvu, pazi, to je Allah stvorio. Vi znate, stvorio sa ciljem mudrosti, vi znate, spominje se u hadisu, da je jedan od ljudi u ranijim generacijama spalio, kako se to kaže, mravinjac cijeli. Pa Allah rekao, zar sve? Zar sve? Islamski učenjaci kažu, pojašnjavaju i kažu da nema stvorenja kojeg je dozvoljeno u potpunosti iskorijeniti. Jer s kojom mudrosti svrhi onda je Allah stvorio? Mora da u njima postoji neka korist. Pa ti nije dozvoljeno sve. Pa ti nije dozvoljeno, dakle, da obezvrijediš neko Allahovo stvorenje. Allah ga je sa određenom mudrosti stvorio. I ti da se s njim izigravaš, omalovažavaš i smijavaš, a kamoli Allahovo najplemenitije stvorenje čovjeka. Da se uzdižeš, da se smijavaš, je li nad njim.